Prosečna neto zarada za novembar u Srbiji je bila 50.556 dinara ili 7% više nominalno, a 5% realno u odnosu na isti mesec prošle godine, saopštio je Republički zavod za statistiku. Novembarska bruto zarada bez poreza i doprinosa bila je 69.949 dinara, što je nominalno povećanje za 6,5%, a realno za 4,5%. Rast bruto zarada u periodu januar-novembar 2018. godine u odnosu na isti period 2017. iznosio je 6% nominalno, a 3,9% realno, dok su neto zarade porasle za 6,5% nominalno i za 4,4% realno. Najčešće isplaćivana medijalna neto zarada za novembar je iznosila 39.654 dinara, što znači da je 50% zaposlenih ostvarilo zaradu do navedenog iznosa. Dinar će mirovati prema evru tokom vikenda i zvanični srednji kurs će u ponedeljak 28. januara iznositi 118,48 dinara za evro, što je neznatna promjena u odnosu na danas, objavila je Narodna banka Srbije. Indikativni kurs dinara prema dolaru je ojačao za 0,5% na 104,08 dinara za dolar. Uprava za agrarna plaćanja ovih dana uručila je poljoprivrednicima više od 150 rešenja o odobrenju projekta za nabavku novog traktora. Za taj konkurs IPARD-a vladalo je najveće interesovanje. Ministar poljoprivrede Branislav Nedimović kaže da će biti isplaćena sredstva za još 7 poljoprivrednika i to za nabavku opreme. Dodao je da će ove godine biti 4 poziva za IPARD u ukupnom iznosu od 80 miliona evra namenjenih srpskim poljoprivrednicima za nabavku mašina, traktora, izgradnju objekata i njihovo opremanje neophodnom tehnološkom opremom, preneo RTS. Na stotine građana Zaječara okupilo se sinoć po drugi put kako bi sa trga Nikole Pašića krenulo u protestnu šetnju i iskazalo nezadovoljstvo aktuelnim vođenjem lokalne samouprave. Usled žestokih napada i optužbi gradonačelnika Boška Ničića na račun prosvetnih radnika, okupljenim građanima na trgu Nikole Pašića obratio se i profesor ekonomsko-trgovinske škole u Zaječaru Dragan Petrović, koji je obavestio građanstvo da je podneo osnovnom javnom tužilaštvu krivičnu prijavu kako bi se ispitala saznanja kojima raspolaže gradonačelnik Zaječara Boško Ničić, za koga pretpostavlja da raspolaže informacijama od značaja za sprovođenje istrage deljenja propagandnog materijala u srednjoškolskom centru. Građanima se nakon Petrovića obratio aktivista nevladinog sektora Dejan Perić, koji je građane podsjetio da su izborne 2004. godine umjesto doktora Pavunkovića izabrali Ničića. Hrabro i dostojanstveno, u mirnoj šetnji, po lošem vremenu, građani su još jednom pokazali aktuelnom režimu da žele da promene sistem vrednosti koji je uspostavljen u našem gradu. Vojska Srbije će u ovoj godini nastaviti da jača, ali i posebno da vodi računa o obuci svojih pripadnika, izjavio je ministar odbrane Aleksandar Vulin tokom obilaska obuke vojnika na dobrovoljnom služenju vojnog roka generacije decembar 2018. u Centru za obuku veze i informatike u kasarni Vojvoda Radomir Putnik u Gornjem Milanovcu. Ne samo obuci profesionalnih pripadnika, ne samo obuci onih koji su na dobrovoljnom služenju vojnog roka, već i obuci našeg rezervnog sastava. Prošlo je puno vremena od kako smo to radili u većem obimu, a pokazalo se zaista neophodnim, rekao je ministar Vulin i istakao da ćemo obuku podići na još viši nivo, objavile su Večernje novosti. Zbog obilnih snežnih padavina u skoro svim delovima zemlje na snazi je crveno meteo upozorenje, a saobraćaj je usporen i otežan. Vozačima se apeluje da brzinu prilagode vremenskim prilikama, a pešacima oprezno kretanje ulicama zbog smanjene vidljivosti i snežnih nanosa. Vanredna situacija i dalje na snazi u Ivanjici. Crveni meteo alarm znači da su prognozirane veoma opasne vremenske pojave koje mogu prouzrokovati veliku štetu i biti veoma opasne po bezbednost ljudi i životinja. Sneg u većem delu zemlje pada više od 24 sata, a u pojedinim mestima dostigao je visinu od 40 pa i do 70 cm. Šef stručnog štaba za čišćenje snega puteva Srbije Zoran Stojisavljević kaže za RTS da su putevi prvog i drugog prioriteta u celoj zemlji prohodni, kao i putevi trećeg prioriteta na kojima i dalje ima malo snega. Do kraja dana u Zaječaru oblačno vreme, najviša dnevna temperatura 1 stepen.